Opština Foča izdvaja 1,2 miliona maraka za socijalna davanja po raznim osnovama i pravima korisnika, što govori o brizi lokalne i šire društvene zajednice o najugroženijim kategorijama stanovništva. Najveći dio sredstava iz Centra za socijalni rad opštine Foča izdvaja se za korisnike tuđe njege i pomoći. U našoj opštini se povećava broj davanja, ali na pravo tuđe njege i pomoći. Pošto naš grad je relativno stara populacija stanovništva i ima ih trenutno sada, ukupno davanje za tuđu njegu i pomoć je 723 korisnika koje mi imamo. Tuđa njega i pomoć je pravo koje se ostvaruje isključivo na zdravstvenu funkcionalnost. Imamo novčana pomoć se iznosi, imamo 59 korisnika, korisnici su to određene druga prava i druga dokumentacija koja je potrebna, to su lica koji nemaju baš nikakva primanja, koje nemaju ni stambenu jedinicu i opet se vrši procjena na osnovu toga i dobija se ta novčana pomoć koja iznosi 130 maraka. Broj korisnika ostalih vidova socijalne pomoći se zadržava na prošlogodišnjem nivou, kao što je jednokratna materijalna nadoknada. Jednokratna novčana pomoć isto je tako, uglavnom iz godine u godinu je ista. To su lica koje se nađe u stanju socijalne potrebe. Ta u stanju socijalne potrebe, to su lica koja djecu za preglede, za nešto što je u tom trenutku aktuelno za tu porodicu koja je u stanju socijalne potrebe. U sufinansiranju aktivnosti Centra za socijalni rad što se tiče pomoći ugroženim učestvuju i nadležna republička ministarstva. Centar realizuje brojne projekte sa međunarodnim humanitarnim i nevladinim organizacijama, sve u svrhu prikupljanja novca za pomoć onima kojima je ona potrebna.